Zdravo, zdravo, dragi moji, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Halil Ibrahim Džejhan imao je i probu za svoj nastup na festivalu, međutim, desilo se to da je izašao pred ogroman broj publike i svi su aplaudirali kada je festival zvanično i počeo, a Halil Ibrahim Džejhan nekoliko svojih pesama je i izveo. Narod je zaista bio i više nego oduševljen kada je čuo kako Halil Ibrahim Džejhan peva. Ja ću vam naravno dati u ovom videu mali deo atmosfere kako je to sve zapravo izgledalo. Organizatori su oduševljeni Halil Ibrahim Džejhanom i kažu da dugo se nije dogodilo da je neko ovako podigao atmosferu kao što je to učinio on sa svojim pesmama. Devojke su aplaudirale, vrištale u publici, a Halil Ibrahim Džejhan čak i namignuo nekome, samo on zna kome. Neviđene scene, prelepe scene, odigrale su se na festivalu kada je Halil Ibrahim Džejhan gostovao na istom.